Zorica Jovanović, čija je beba nestala u porodilištu u Ćupriji, jedna je od onih kojima je po oceni suda u Strasburu pravda uskraćena. Evropski sud za ljudska prava je zbog toga u 2013. presudio da je Srbija isplati 10.000 evra odštete, ali i da uspostavi unutrašnji mehanizam koji će omogućiti da drugi u istoj situaciji saznaju istinu. Kao i u ovom slučaju i u većini drugih, Srbija kasni u izvršenju presuda Evropskog suda. Naime, Srbija je u prošloj godini na vreme isplatila odštetu za 15 slučajeva, a kasnila je u odšteti u 27 slučajeva. U čak 93 slučaja nije dostavila potrebne dokaze da je presuda u potpunosti izvršena, a u 60 slučajeva Savet Evrope je konstatovao duže kašnjenje u ispunjavanju obaveza Srbije. Tokom prethodne godine sud je doneo 18 presuda protiv Republike Srbije. Od tih 18 presuda u njih 16 je utvrdio povredu makar nekog člana konvencije. Ako pogledamo te statistike detaljnije, vidjet ćemo da su se tokom prošle godine te povrede najčešće ticale neizvršenja presuda domaćih sudova, ali je bilo i povreda nekih drugih prava, kao što je na primjer na nesprovođenje adekvatne istrage, povreda prava na slobodno uživanje imovine. Suđenja u Srbiji prosečno traju 579 dana i njihova dužina više nije dominantan problem ljudi koji se za pravdu obraćaju sudu u Strasburu. Kod donošenja odluka po zahtevu građana za zaštitu suđi u razumnom roku. Tih zahteva u toku prošle godine na nivou svih sudova koji po njima postupaju bilo negde 9.000 i nešto. Kolike su odštete građanima? Pa odštete se kreću prema stanju stvari u našoj zemlji. Dakle, prosječno do 300 evra. Međutim, Srbija je i dalje šesta po broju slučajeva zbog kojih se građani obraćaju Evropskom sudu za ljudska prava. To postavljam nekoliko pitanja, jedno od njih je i odgovornost onih koji su do takve situacije doveli, kako političke, a tako i odgovornosti svakog konkretnog sudije koji je doveo do toga da građani Srbije iz svog budžeta plaćaju odštetu onima čije su ljudska prava prekršena. U godišnjem izveštaju Saveta Evrope Srbija je svrstana među zemlje koje sporo sprovode odluke suda, zbog čega će izvršenje presuda u nekoliko predmeta biti pod pojačanim nadzorom.